Želimo vam dobroveče. Pratite Dnevnik OSM televizije. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Republika Srpska i Bosna i Hercegovina bit će priključene na gasovod koji gradi Azerbejdžan. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica sa ministrom Pašalićem o revitalizaciji Sokolačkog centra za unapređenje poljoprivrede. Na Pravnom fakultetu na Palama naučni skup Pravo, tradicija i promjene. Sjajan nastup članova džiu-džicu kluba Slavija, Lazar Matić, prvak Evrope, Davor Bujak, vicešampion. Noćas počinje zimsko računanje vremena, kazaljke na satu u 3 sata pomjeriti na 2 sata. Sutra sunčano. Bosna i Hercegovina će na proljeće biti priključena na transjadranski i jadransko-jonski gasovod, izjavio je predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev u Baku na sastanku sa srpskim članom predsjedništva BiH Miloradom Dodikom. Azerbejdžan nastavlja gradnju gasovoda prema Evropi koji će do proljeća stići do Italije i dalje preko Bosne i Hercegovine, koja će biti priključena na gasovod, istakao je Alijev. Na Bosnu i Hercegovinu gledamo kao pouzdanog partnera i moramo naći načine da povećamo međusobnu trgovinsku razmjenu, rekao je predsjednik Azerbejdžana, dodavši da je njegova zemlja zainteresovana za infrastrukturne projekte. Azerbejdžan je zainteresovan za rast privredne saradnje. Azerbejdžan je ekonomija koja je uspona. Jedna zemlja koja je raspolaže značajnim energetskim izvorima, energentima, to je naftom i gasom. Poznato je da Azerbejdžan gradi južno krilo gasovoda koji treba da završi u Italiji, sa krakom da se odvoji prema Crnoj Gori, preko nje, naravno, u Republiku Srpsku, Bosnu i Hercegovinu. Naravno da smo razgovarali na tu temu i rekli da tu nema nikakvih problema oko eventualne izgradnje i da u tom pogledu će se u idućoj godini održati jedan sastanak foruma koji bi trebao da pospeši dinamiku izgradnje tog gasovoda. To znači da će Republika Srpska i Bosna i Hercegovina dobiti napajanje gasa sa druge strane, dakle da dole iz pravca Crne Gore. Nacrtom izmjena i dopuna Zakona o dječjoj zaštiti propisano je uvođenje materinskog dodatka za nezaposlene porodilje i refundiranje poslodavcima naknada u iznosu od 100% bruto plate za vrijeme porodiljskog odsustva. Ovim nacrtom zakona, koji će parlament Srpske razmatrati u utorak 29. oktobra, uvodi se i novo pravo – naknada roditelju-njegovatelju ili njegovatelju. Načelnik opštine Sokolovac Milovan Bjelica razgovarao je u Banja Luci sa ministrom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Borisom Pašalićem i predstavnikom organizacije Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu Vladom Pijunovićem o revitalizaciji Sokolačkog centra za unapređenje poljoprivrede u brdsko-planinskom području. Na sastanku su razmatrane zajedničke mjere Vlade Republike Srpske i Organizacije Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu, koje će biti preduzete s ciljem revitalizacije Sokolačkog centra za unapređenje poljoprivrede, u kojem bi se proizvodio sjemenski krompir. Osim proizvodnje sjemena krompira i sjemena krmnog bilja, centar bi trebalo da ima istraživačku, edukativnu i komercijalnu funkciju, da bi mogao da bude samodrživ, navedeno je u saopštenju Ministarstva poljoprivrede. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica rekao je da je od ministra Pašalića tokom njegove nedavne posjete Sokolcu dobio uvjerenje da resorno ministarstvo već ima određene kontakte i sa međunarodnim organizacijama koje bi finansirale revitalizaciju Sokolačkog centra za unapređenje poljoprivrede, u što bi se uključila i Vlada Republike Srpske. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović i predsjednik boračke organizacije Srpske Milomir Savčić prisustvovali su u Berlinu zasjedanju Stalnog odbora za evropska pitanja na poziv Svjetske federacije veterana. Razmijenjena su iskustva o zbrinjavanju ratnih veterana, porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Veoma je značajno što se Republika Srpska samostalno predstavila na ovom zasjedanju, kojim su prisustvovali predstavnici 16 evropskih zemalja Izraela. Saznali smo na koji način ekonomski jake zemlje zbrinjavaju borce, rekao je Milunović. Istakao je da su učesnici zasjedanja saglasni da je potrebno učiniti sve na uspostavljanju i očuvanju mira u svijetu. Policija intenzivno radi na prevenciji maloljetničkog prestupništva, pa je zahvaljujući tome smanjen broj krivičnih djela koje su počinili maloljetnici, rekla je portparol Policijske uprave Istočno Sarajevo Vesna Stokanović.
Navela je da je od početka godine do kraja septembra na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo prijavljena jedna maloljetnica kao izvršilac krivičnog djela, dok je u istom periodu u prošle godine prijavljeno 7 maloljetnika uzrasta od 16 do 18 godina. Portparol Policijske uprave Istočno Sarajevo Vesna Stokanović navela je da maloljetnici najčešće vrše krivična djela iz oblasti opšteg kriminaliteta, kao što su krađe, oštećenje tuđe stvari, tjelesne povrede i krivična djela u vezi sa zloupotrebom droge. Dodala je i da je tokom 9 mjeseci ove godine evidentirano 9 krivičnih djela u kojima su maloljetna lica oštećena krivičnim djelom, dok u uporednom periodu prošle godine bilo evidentirano 10 takvih krivičnih djela. Uzrast oštećenih prema riječima Stokanovićeve bio je od 7 do 18 godina, riječ je o licima muškog i ženskog pola. Krivična djela kojim su oštećena djeca i maloljetnici su iz oblasti opšteg kriminaliteta, krivičnih djela protiv polnog integriteta, kao i iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, objasnila je Stokanovićeva. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se jutros dogodila u Janji kod Bijeljine, dvije osobe su poginule, a petoro je povrijeđeno. U direktnom sudaru dva putnička vozila stradali su Zoran Jović i Fadila Mujanović iz Bijeljine. Jović je vozio Ford Galaxy, a Fadila je bila suvozač u Volkswagen Turanu, kojim je upravljao MM iz Janje. U nesreći je povrijeđeno petoro ljudi, među kojima i jedno dijete. Oni su prevezeni u bijeljinsku bolnicu, a prema navodima policije nisu životno ugroženi. Na Pravnom fakultetu na Palama danas je održan naučni skup o temi pravo, tradicija i promjene, na kojem je učestvovalo 68 autora i koautora iz 8 zemalja. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske ovaj događaj kvalifikovao je kao najbolje rangiran međunarodnim naučnim skupom koji organizuju fakulteti društvenih i humanističkih nauka u Republici Srpskoj. Dekan Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Goran Marković navajao je da na skupu učestvuju autore iz regiona i Evrope, kao i Međunarodno udruženje pravnika iz Moskve i Srpsko udruženje za krivično-pravnu teoriju i praksu. To je značajno napomenuti zato što su na taj način ispunjeni uslovi da naš naučni skup od sljedeće godine ima karakter međunarodnog naučnog skupa kao jedini takav naučni skup iz oblasti pravnih nauka u Republici Srpskoj. Predsjednik odbora naučnog skupa Radomir Lukić rekao je da tema današnjeg naučnog skupa ispituje koliko je pravo djelotvorno u onome što namjeravaju da učine i oni koji su ga stvorili i koliko može da učini od promjene ljudske prirode do promjene odnosa. Nadamo se da će ovakav naš rad naići na podršku, prepoznavanje i, mogu da kažem, određenu zahvalnost u zemljama bivše Jugoslavije i da će u svakom slučaju doprineti rastu ugleda ovog fakulteta i kao ustanove koja spaja i kao ustanove koja istražuje osim što uči. Lukić je naveo da svake godine po završetku skupa objavljuju zbornik radova. To bude jedan obiman zbornik sa 600, 700, 800 ili 1000 stranica, tako će naravno da bude i ove godine i s obzirom na predviđenu dinamiku delatnosti u tom poslu očekujem da će zbornik izaći negde u mjesecu februaru ili martu i na taj način će biti dostupan najširoj čitalačkoj, a naročito pravničkoj javnosti. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske ovaj događaj okvalifikovao kao naučni skup sa međunarodnim učešćem i kao najbolje rangiran koji organizuju fakulteti društvenih i humanističkih nauka u Republici Srpskoj. Povodom obilježavanja praznika Svete Petke na Sokolcu održan je skup članova Udruženja žena Sarajevsko-Romanijske regije, na kojim su dogovorene naredne zajedničke aktivnosti. Svečanosti koju je organizovalo Sokolačko udruženje Aurora prisustvali su članovi Udruženja žena Probudi se iz Istočne Iliđe, Rogatica iz Rogatice i Jaka žena sa Pala. Zamjenik gradonačelnika Istočnog Sarajeva Danko Vučetić rekao je da je ponosan na to što grad Istočno Sarajevo i gradske opštine finansijski pomažu rad svih kulturnih ustanova, nevladinih organizacija i udruženja koje doprinose da društveni život u ovoj sredini bude interesantniji za stanovnike i za turiste. Manastir Svete Trojice u Ozerkovićima kod Sokolca sutra slavi praznik ikone Presvete Bogorodice Jerusalimske, preslavu manastira. Iguman Georgije Stanković, namjesnik manastira Svete Trojice, pozvao je vjerni narod Romanije da dođe i prisustvuje svetoj liturgiji u 9:30, a nakon toga i slavskom odredu.
A sportisti iz Istočnog Sarajeva postigli su sjajne rezultate na Evropskom prvenstvu u Grčkoj. Lazar Matić, član džiu-džicu kluba Slavija iz Istočnog Sarajeva, osvojio je zlatnu medalju, a njegov klubski kolega Davor Bujak srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu za kadete i juniore, koji se održava na ostrvu Krit. Treći takmičar Slavije, Dejan Goljanin, borit će se sutra. Trojica takmičara džiu-džicu kluba Slavija na Evropskom prvenstvu u Grčkoj učestvuju u okviru reprezentacije Republike Srpske. Srbija je posvećena nastavku dijaloga sa Prištinom, ali Albanci sa Kosmeta to izbjegavaju. Ovo je poruka koju je potpredsjednik Srpske liste Dalibor Jeftić prenio kongresmenu Stivu Stajperu na sastanku u Američkom kongresu. Jeftić je rekao da postoji pojačana pažnja američke administracije za obnavljanje dijaloga Beograda-Prištine, ali da zato ne vidi spremnost Prištine, prenosi RTS. Sada je sav fokus američke administracije, rekao bih, na većem nivou kada je o nastavku dijaloga Beograda i Prištine reč, u onom smislu da je opšte poznato da sada postoje dva specijalna predstavnika, to je izaslanika iz State Departmenta i Bele kuće po ovom pitanju. I ono što sam mogu da čujem od gotovo svih svojih sagovornika ovde u Vašingtonu jeste da treba da se iskoristi moment, to jest ta velika pažnja američke administracije, da se jedan takav moment ne propusti, da je ovo dobra šansa da do dobrog kompromisnog rešenja dođe. Ali sam ja takođe upoznao svoje sagovornike sa okolnostima u kojima se trenutno nalazimo i da nemaju, rekao bih, da nemaju preterana očekivanja od onih koji bi trebalo da formiraju kosovsku vladu, što jeste činjenica. Kosovska policija zabranila je ulazak na Kosovo i Metohiju članovima košarkaškog kluba Rasi iz Novog Pazara, koji su trebali da igraju u Sjevernoj Mitrovici utakmice protiv svojih vršnjaka iz Trepče i Poletarca. Iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju očekuju da Međunarodne sportske asocijacije primoraju Prištinu da pod prijetnom kazne odustane od ovog ponašanja. Kancelarija smatra da je zabrana ulaska na Kosovo i Metohiju dječacima iz košarkaškog kluba RAS još jedna potvrda šovinističkog odnosa Prištine prema svemu što ima bilo kakve veze sa Srbima i Srbijom. Vlasti u Prištini ranije su sprečavale sportiste iz centralne Srbije da igraju utakmice na Kosovo i Metohiji. Premijerka Srbije Ana Brnabić potpisala je u Moskvi sporazum o slobodnoj trgovini između Srbije i Evroazijske unije, kojim se proširuje lista srpskih proizvoda koji mogu da se izvezu na teritoriju Evroazije unije bez carine i povećavaju se kvote za izvoz robe za koje važe ograničenja. Premijerka Brnabić izjavila je da je taj sporazum ne predstavlja problem Srbiji na njenom putu ka Evropskoj uniji. Mi kao zemlja imamo i u okviru i pod sporazumom stabilizacije i pridruživanju koje imamo sa Evropskom unijom, imamo pravo na sporazume o slobodnoj trgovini sa međunarodnim organizacijama i sa pojedinačnim zemljama do trenutka kada ne uđemo u Evropsku uniju. U tom trenutku mi moramo da raskidamo sporazum o slobodnoj trgovini sa svim trećim zemljama, odnosno sa svim drugim međunarodnim organizacijama. Ali do tada imamo pravo i ja mislim da je u interesu Srbije da imamo što više ovakvih sporazuma o slobodnoj trgovini. Iz svijeta, oko milion ljudi izašlo je na mirne proteste u Santiagu, glavnom gradu Čilea, zahtijevajući provođenje radikalnih reformi. Demonstranti traže ostavku predsjednika Sebastiana Pinera, a marširali su bez incidenata pored zgrade administracije. Demonstracije su organizovane i u ostalim gradovima širom Čilea. Čileanska vojska potvrdila je da je u Santiagu i dalje na snazi policijski čas. U nasilnim protestima u Čileu u proteklih 7 dana poginulo je najmanje 19 ljudi, 485 je povrijeđeno, a oko 3000 ljudi je uhapšeno. I svijeta još nekoliko vijesti. 23 osobe su poginule, a 350 je povrijeđeno na antivladinim protestima širom Iraka. Visoki irački bezbjednosni zvaničnik rekao je da su demonstranti poginuli kada su snage bezbjednosti spalile bojevu municiju kako bi ih rastirale. Protesti protiv korupcije, nezaposlenosti i nedostatka osnovnih usluga, koji su izbili početkom mjeseca, postali su nasilni nakon što su bezbjednosne snage počele da koriste bojevu municiju. Nakon 7 dana nasilja u Bagdadu i južnim dijelovima Iraka, istragom je utvrđeno da su snage bezbjednosti koristile prekomjernu silu, usmrtivši 149 osoba i ranivši više od 3000 ljudi. Ubijeno je 8 pripadnika bezbjednosnih snaga.
Britanska policija uhapsila je četvrtu osobu u vezi sa smrću 39 ljudi pronađenih u kamionu na jugoistoku Engleske. Uhapšen je muškarac iz Sjeverne Irske zbog sumnje za trgovinu ljudima i zavjeru za ubistvo, prenosi Associated Press. 25-godišnji vozač kamiona, također iz Sjeverne Irske, ostaje u pritvoru, a uhapšeni su i muškarac i žena sa sjeveroistoka Engleske. Policija je ranije rekla da su sve žrtve vjerovatno kineski državljani, ali su se pojavili izvještaji da su neki od žrtava iz Vijetnama. Guverner države Kalifornija proglasio je vanrednu situaciju u Los Angelesu i okrugu Sonoma zbog šumskih požara na tom području. Evakuisano je 50.000 ljudi, javlja BBC. Vatrena stihija ugrozila je 16.000 objekata, požari se zbog vjetra šire velikom brzinom, javlja BBC. Bez struje ostalo 200.000 domaćinstava. Vlasti su naredile i evakuaciju naselja sjeverno od San Francisca. Veliki dio Kalifornije pod upozorenjem od požara zbog visokih temperatura i jakih vjetrova, saopštili su zvaničnici. Noćas, odnosno sutra u 3 sata ujutro, počinje zimsko računanje vremena. Kazaljke na satu u 3 sata ujutro treba pomjeriti na 2 sata. Zimsko računanje vremena traje do posljednjeg vikenda u martu iduće godine. Evropski parlament je 4. marta ove godine izglasao da se ukida pomjeranje sata od 2021. godine, pa će tako sve zemlje Evropske unije morati da odaberu ljetno ili zimsko računanje vremena. Ovom informacijom završavamo dnevnik, a od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju Zdrav život. Hvala za pažnju i ugodne večer uz program OSM televizije. Republika Srpska i Bosna i Hercegovina bit će priključene na gasovod koji gradi Azerbejdžan. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica sa ministrom Pašalićem o revitalizaciji Sokolačkog centra za unapređenje poljoprivrede. Na Pravnom fakultetu na Palama naučni skup Pravo, tradicija i promjene. Sjajan nastup članova džiu-džicu kluba Slavija, Lazar Matić, prvak Evrope, Davor Bujak, vicešampion. Noćas počinje zimsko računanje vremena, kazaljke na satu u 3 sata pomjeriti na 2 sata. Sutra sunčano.